Predsjednik boračke organizacije Pale Mihajlo Paradžina ocijenio je da položaj boračke organizacije u društvu danas nije zadovoljavajući i da treba činiti više da se poboljša materijalni status boračkih kategorija stanovništva. On je podsjetio da je uz pomoć vlade Republike Srpske riješeno stambeno pitanje prioritetnih grupa, porodica, poginulih i ratnih vojnih invalida od prve do četvrte kategorije, ali da sada treba rješavati njihova egzistencijalna pitanja. Zahvaljujući mudrosti, odlučnosti, hrabrosti određenih, prije svega mudrih sinova iz Srpskog nacionalnog korpusa, mi smo to spriječili. Platili smo izuzetno skupom cijenom, ta cijena je ogromne žrtve, preko 20.000 pripadnika vojske Republike Srpske dalo je svoje živote u temelje Republike Srpske kao najvredniju tekovnu. Ali neka druga pitanja, veoma bitna, statusna, to jeste zapošljavanje djece poginulih boraca na prvom mjestu. Njihovi roditelji dali živote i društvena zajednica mora promijeniti apsolutno jednu politiku, jer je zapošljavanje danas prije svega privilegija isključivo političkih partija. To mi osuđujemo, ne prihvatamo, mora se staviti status da se vrednuje, a ne pripadnost političkoj partiji. I status demobilisanih boraca je najteži, država nije našla konkretna rješenja. Prošle godine smo ušli u zajam za zapošljavanje, vidjeli smo da to nije praktično, naprotiv to iracionalno. Treba tražiti nove modalitete kroz zakonske pravne regulative, gdje će javni sektor imati obavezu da obezbijedi ljudima koji nisu atraktivni na tržištu rada, nisu stekli uslove za odlazak u penziju. Načelnik opštine Pale Slobodan Savić istakao je da će opština pomoći porodicama poginulih boraca u rješavanju stambenih pitanja i zapošljavanja. Kad je u pitanju školovanje i zapošljavanje djece palih boraca, smatram da tu treba uraditi još puno više i treba da ta praksa stranačka bude zamijenjena nekom humanijom i ljudskijom, kako da do posla dođu upravo djeca palih i nestalih boraca. Mi i ove godine, kad budemo, u stvari raspisali smo konkurs, vodit ćemo računa o tome, a poštujemo i odluku o posebnim pravima boraca, tako da smo, da svake godine izdvajamo određena sredstva upravo za porodice koja imaju pravo na ove posebne uslove. Na području opštine Pale 1034 demobilisana borca su na evidenciji Zavoda za zapošljavanje, naveo je predsjednik boračke organizacije Pale Mihajlo Paradžina. On je podsjetio da su u ratu na Palama demobilisana 4052 učesnika rata. Povodom Dana boraca u Kulturnom centru Pale održana je i svečana akademija, koju su prisustvovali i poslanici u Narodnoj skupštini Republike Srpske i Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, kao i predstavnici javnog i kulturnog života sa područja ove opštine.